Kraj godine za jednu lokalnu samoupravu je vreme kada se usvaja budžet za narednu godinu, plan i program rada, ali se i analizira godine na izmaku u delu ostvarenja budžeta, realizovanih projekata i programa. Ova 2021. za opštinu Babušnica bila je puna izazova, znajući da je godina počela obilnim padavinama i poplavama koje su ostavile velike posljedice na stanovništvo i infrastrukturu. Predsjednica opštine Babušnica Ivana Stojičić kaže da uprkos svim teškoćama sa kojima se njen tim suočavao tokom godine je zadovoljna realizovanim projektima, sprovedenim aktivnostima, usvojenim planskim dokumentima. Opšta ocena što se tiče opštine Babušnica je da je 2021. godina uspešna, s obzirom da smo početkom godine imali tri vanredne situacije i ostvarenje budžeta nam je iznad 90%. To govori da je godina bila uspešna. Kao što ste pomenuli, završeni su neki projekti koji su godinama čekali na završetak, to je puštanje u rad gradske pijace, ulica Borisova Stefanovića i još par manjih projekata. Najznačajnija sredstva u 2021. godini izdvojene su za infrastrukturu, naročito za putnu infrastrukturu, i opština Babušnica iz sopstvenih sredstava uložila 100 miliona dinara u infrastrukturu, a 80 miliona dinara su nam donacije sa strane. Značajna su ulaganja u decu i omladinu koja se ogledaju u finansijskoj podršci učenicima, studentima. U cilju podrške porodici, roditeljstvu i rađanju, opština Babušnica je pravilnikom o uslovima, postupku i načinu ostvarivanja prava u oblasti finansijske podrške porodici sa decom izdvajala značajna sredstva. Za svako prvorođeno dete lokalna samouprava izdvaja 90.000 dinara, za drugo 100.000, a za treće dete 110.000 dinara. Tu je i čitav set jednokratnih pomoći za pomoć majkama, bračnim parovima i deci. Lokalna samouprava je bila partner Domu zdravlja koji je u posljednje dve godine bio na udaru zbog epidemije. Nabavljen je i biohemijski analizator u vrednosti od 1 milion dinara i teretno vozilo od 2,5 miliona dinara za potrebe ove zdravstvene ustanove. Značajna su ulaganja i u kulturu i sport. Opština je ove godine realizovala brojne projekte velike vrednosti u saradnji sa ministarstvima, organizacijama i donatorima. Opština Babušnica je usvojila budžet koji iznosi nekde oko 600 miliona dinara i nismo uzimali neke veće projekte koje će finansirati Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, a to su izgradnja sportske hale i rekonstrukcija srednje škole, kao i treća faza vodovoda Ljubirađa Veliko Bonjince. U pitanju je vrednost od 300 miliona dinara, nadamo se da ćemo u narednoj godini krenuti sa tim radovima. Također nismo uzeli u obzir i most sa obraćajnicom od 120 miliona dinara, kao i putni pravac Tol-Kijevac i uređenje trotoara u Babušnici u tri ulice. Sa tim projektima ćemo konkurisati kod nekih ministarstva i ostalih donatora. Nadamo se možda realizaciji i tih projekata. Evo, ako se odobre svi projekti, budžet opštine Babušnica biće uvećan za još 600 miliona dinara. Najznačajnije sredstva iz budžeta za 2022. godinu izdvojene su za stanovanje, urbanizam i prostorno planiranje, za komunalne delatnosti, saobraćajnu infrastrukturu i dečju socijalnu zaštitu. Ja se iskreno nadam i daćemo sve od sebe da veći deo onoga što smo zaplanirali uspemo i da realizujemo u narednoj godini. U narednoj godini ulagaće se i u poljoprivredu, program zaštite životne sredine i primarne separacije otpada, obrazovanje i zdravstvenu zaštitu, ali i u energetsku efikasnost.